Srbija ima jako dobre rezultate u nauci, ali smo zaključili da se u malom broju slučajeva ti dobri naučni rezultati pretaču u nove proizvode, nove tehnologije i inovacione postupke. Zbog toga je veliki akcenat u radu ministarstva stavljen na inovacijama, na praktično stvaranju uslova da ono što su rezultati naučno-istraživačkog rada bude osnova za stvaranje novih inovativnih kompanija koje će unovčiti naučne rezultate, tako što će ih pretočiti u inovativne proizvode. S tim u vezi Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije je pokrenulo čitav niz programa koji treba da podrži mlade inovacijalne firme. Upotrebit ću reč koju ja ne volim, ali moram da izgovorim da bi možda bio shvaćen. To su start-upovi i kroz podršku tim inovacijalnim mladim firmama mi želimo u stvari da im pomognemo da oni što pre stasaju i da što pre izađu na tržište i budu profitabilni. Imamo već veliki broj primera gde su nekada start-upovi sada postavili ozbiljne firme koje imaju više milionske prihode i zapošljavaju ogroman broj radnika. Ideja ove promotivne kampanje je da se po celoj Srbiji predstave programi koji baš služe da čak i timovima koji imaju samo ideju, zatim naučnim radnicima koji imaju već realizovane naučne projekte, omogući, prikaže koje su mogućnosti i da im omogući da dođu do sredstava da će im pomoći da krenu sa razvojem njihovih poslovnih avantura.